Magic Info, aktuelnosti iz regije Birač. Vlasenica, Milićić, Bratunac, Srebrenica, Zvornik. Are you ready? Yeah! Magic Info. Podjela 30 plastenika od 100 kvadrata, izgradnja punktova uz magistralni put za prodaju poljoprivrednih proizvoda te ogledni voćnjaci šljive, neki su od poljoprivrednih projekata u opštini Milići, kaže načelnik opštine Marko Savić. U pitanju je projekat koji radimo uz podršku Ministarstva poljoprivrede, odnosno jedinicu za koordinaciju poljoprivrednih projekata, gdje je planirano da se na području opštine Milići ukupno donira 30 profesionalnih plastenika za proizvodnju povrća. I to je u suštini predviđeno način da sufinansiranje ide od strane opštine 30%, korisnika 30% i ministarstva 40%. Naravno, imamo i situaciju da će jedan broj plastenika, to je ukupno 9, praktično gotovo trećina, biti kroz neki socijalni program data, da kažem, neka povoljnost, u smislu da će korisnik plaćati samo 10%, a u suštini ta će ministarstvo preuzeti 60%. I to je, da kažem, neka dobra prilika da se nadopuni ona neka priča koju smo vodili prije vezano za dodjelu plastenika, 30 plastenika po 100 kvadrata je u suštini zbirno značajna površina, tako da evo negdje i poziv građanima koji imaju interes za ovim da iskoriste, jer ne radi se samo tu o plasteniku, radi se i o opremi koja dolazi uz njega i na neki način to se kompletira u potpunosti kad je riječ o ta proizvodnja, kao i da kažem neka ta obuka, odnosno stručno praćenje u samom procesu proizvodnje u toj prvoj godini, gdje u suštini bi trebalo da za one koji nemaju, a mnogi nemaju dovoljno iskustva u tome, da se to realizuje. Važno je napomenuti da pored ovog projekta, zajedno sa njima mi ćemo realizovati uspostavu 3 prodajna mjesta, odnosno puta uz magistralni put. Želimo da koristimo taj magistralni put i ljudi zim idu na Jahorinu, sad i na igrišta će ići, ljeti idu na more i da probamo da upravo te poljoprivredne proizvođače jedno povežemo sa tržištem, da im omogućimo, jer svi mi znamo da u suštini svako kad vidi, pogotovo kad je to fino uređeno, tu se vrat lijepo i kućice one prave za prodaju i gdje će se omogućiti zainteresovanim poljoprivrednim proizvođačima da prodaju svoje te proizvode po povoljnijim cijenama za njih. Također realizovat ćemo jedan pilot projekat podrške u proizvodnji šljiva, koristit ćemo zasade koji su već postojeći, ali ćemo u suštini kroz projekat zajedno sa Ministarstvom poljoprivrede dati agrotehniku, ukupno 15 poljoprivrednih proizvođača će biti obuhvaćeno ovim pozivom, gdje ćemo u suštini 15 oglednih domaćinstava primijeniti agrotehniku i vidjeti da li se može postići redovnost u rađanju bolja nego što imamo to sad, jer kad smo pravili neku analizu, šljiva je dominantna voćarska kultura kad je riječ o drvenastom voću na području opštine Milići, ali imamo problem što je neredovnost u rađanju loša, onda to demorališe ljudi. Mislimo da bi se primjenom agrotehnike sigurno mogu napraviti bolji rezultat u ovoj proizvodnji. Javni poziv za projekat Plastenička proizvodnja otvoren je do 27. decembra, a više detalja objavljeno je na web stranici opštine Milići. Magic Info, aktuelnosti iz regije Birač.